pratite centralnu informativnu emisiju RTK 2. Ja sam Maja Denić. Na početku vesti koje su obeležile dan za nama. Premijer Kosova Albin Kurti i ministar unutrašnjih poslova Dželje Svečlja uputili poziv na hitno oslobađanje zamenika direktora policije Dejana Jankovića, ali i drugih uhapšenih građana. Nakon privođenja 4 pripadnika kosovske policije, određeno zadržavanje zameniku direktora policije Kosova Dejanu Jankoviću, ostali privedeni pušteni, potvrdio MUP Srbije Tanjugu. Povećane tenzije Srbije i Kosova, zabrinutost zbog regulative o platnom prometu, naveo generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres u svom redovnom šestomesečnom izveštaju o radu UNMIK-a. Nova runda dijaloga u Briselu između glavnih pregovarača Kosova i Srbije o pitanju dinara završena bez dogovora. U Prištini dodeljene diplome novim kadetima kosovske policije. U Štrpcu otvorena kancelarija Turističkog informativnog centra, održan i sajam gastronomije. Premijer Kosova Albin Kurti je na sednici vlade istakao da je rezultat glasanja u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope bio izuzetan uspeh za Kosovo i da je završena najkomplikovanija etapa procesa učlanjenja. Na sednici vlade Kurti je govorio i o hapšenju kosovskih policajaca u Srbiji, kao i ubistvu dve žene u Uroševcu i Peći. Premijer Kosova Albin Kurti je naveo da je glasanje u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope bio izuzetan uspeh za Kosovo iz dva razloga. Prvi, završena je najkompleksnija etapa procesa učlanjenja i drugi, iako smo imali potrebu za dvotrećinskim glasanjem, mi smo uspeli da dobijemo 82% glasa. Septembra 2022. Pravni departman Saveta Evrope potvrdio je da ne postoje nikakve zakonske smetnje da Kosovo postane član ove organizacije, tako da maja 2023. eminentni pravnici su potvrdili da Kosovo ispunjava standarde Saveta Evrope. Građani će imati korist od članstva Kosova u ovoj organizaciji, dok će najveću korist u pogledu svojih prava i zaštite imati nevećinske zajednice i marginalizovane grupe društva. Hapšenje kosovskih policajaca kao i zadržavanje građana Kosova na graničnom prelazu Kurti je ocenio kao čin osvete Srbije za uspeh Kosova ka članstvu u Savetu Evrope. I rekao je da je jučerašnjom akcijom Srbija prekršila niz sporazuma, među kojima su sporazum o slobodnom kretanju građana iz jula 2011. godine, sporazum o slobodnom kretanju građana sa ličnim kartama iz novembra 2022. između zemalja Zapadnog Balkana i osnovni sporazum od februara 2023. godine u Briselu za normalizaciju odnosa i za dobrosusedstvo. Govoreći o ubistvu dve žene u Uroševcu i Peći, premijer Kosova je istakao da ovi zločini pokazuju neuspeh pravosudnog i tužilačkog sistema da uspostavi pravdu. Nedovoljne kazne su kršenje prava žrtava. Kao glas građana mi imamo odgovornost da preduzmemo mere za uspostavljanje odgovornosti tamo gde je to neophodno i da tražimo pravdu po svaku cenu tamo gde ona nedostaje. Pravno i moralno nikome se ne može uskratiti pravo na pravično suđenje, niti pravo na jednaku zakonsku zaštitu, tako da bi imali zaslužene kazne za muškarce ubice, a pravdu za žene žrtve. Odlučni smo da učinimo sve što je potrebno da zaštitimo živote i prava žena i devojaka na Kosovu. Nijedan napor nije prevelik u ovoj suštinskoj borbi za dostojanstvo i jednakost, dodao je Kurti. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani je na redovnom sastanku sa američkim ambasadorom Jeffreyem Hovenierom istakla ozbiljno kršenje ljudskih prava i sporazuma o slobodi kretanja od strane Srbije nakon zadržavanja i pritvaranja državljana Kosova na području graničnih prelaza i hapšenja pripadnika kosovske policije, saopšteno je iz predsjedništva Kosova. Na sastanku je razgovarano i o procesu članstva Kosova u Savetu Evrope, kao i o pripremama koje se vrše za nesmetano odvijanje procesa glasanja koje će se ovog vikenda održati na severu Kosova, saopšteno je.
Tema razgovora bile su pripreme koje se sprovode, kao i koordinacija sa saveznicima uoči sljedećeg sastanka Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, na kome će Kosovo predstavljati predsjednica Vjosa Osmaniji. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres naveo je u svom redovnom šestomesečnom izveštaju o radu UNMIK-a da su, uprkos izvesnom napretku u implementaciji sporazuma postignutih uz posredovanje Evropske unije, tenzije između Kosova i Srbije povećane, a da je bezbednosna situacija na severu Kosova ostala krhka. U izveštaju za period od 19. septembar 2023. do 15. marta 2024. godine, objavljenom na sajtu Ujedinjenih nacija, koji treba da bude razmotren na sednici Saveta bezbednosti UN-a 22. aprila, Antonio Guterres je ocenio da nije bilo napretka ka uspostavljanju zajednice opština sa srpskom većinom, uprkos diplomatskom pritisku, i izrazio zabrinutost zbog primjene nove regulative o platnom prometu, koja je, kako je naveo, uticala na ekonomska i socijalna prava Srba i drugih nevećinskih zajednica, posebno najugroženijih. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija navodi da je uredba Centralne banke Kosova, koja određuje evro kao jedinu valutu za gotovinske transakcije od 1. februara, dodatno zaoštrila odnose između strana. Pozvao je na hitan razgovor o otvorenim pitanjima u okviru dijaloga uz posredovanje Evropske unije, kako bi se osigurala prava svih pogođenih zajednica i najugroženije grupe bile zaštićene. Američki ambasador na Kosovu Jeffrey Hovenier je nakon redovnog nedeljnog sastanka koji je imao sa predsjednicom Vjosom Osmani rekao da su zabrinuti zbog nedavnih postupaka Srbije i činjenicom da je zamjenika direktora kosovske policije Dejan Janković i dalje u pritvoru od strane srpskih vlasti. Zabrinut sam zbog pritvaranja Jankovića, jer je neko koga poznajemo godinama i koji je pomogao da se srpska zajednica integriše u kosovsku policiju bez obzira na etničku pripadnost. Uloga koju su odigrali u kosovskoj policiji je također uključena u očuvanje kulturnog nasljeđa. Posebno smo zabrinuti zbog hapšenja Jankovića. Stano je bio sasvim jasan o tome kako Evropska unija vidi stvari. Slažemo se sa Evropskom unijom. Sjedinjene Američke Države također očekuju da će Srbija i Kosovo u potpunosti sprovesti sve obaveze postignute kroz dijalog. Istovremeno, američki State Department pozvao je Srbiju da se uzdrži od, kako se navodi, jednostranih i nekoordinisanih akcija i saopštavaju da očekuju momentalno oslobađanje zamjenika direktora kosovske policije Dejana Jankovića. State Department je juče pozvao srpske vlasti da postupaju transparentno i u skladu sa zakonom u vezi sa državljanima Kosova koji su pritvoreni u Srbiji. Proizvoljna ili nepravedno duga zadržavanja, posebno ako ciljaju na službenike kosovske policije, smatraće se eskalirajućim akcijama koje štete miru i stabilnosti, rekao je portparol State Departmenta za Radio Slobodna Evropa. Premijer Kosova Albin Kurti i ministar unutrašnjih poslova Dželje Svečlja uputili su poziv na hitno oslobađanje zamjenika direktora policije Dejana Jankovića, ali i drugih uhapšenih građana. O radnjama Srbije, kako su rekli, obavešteni su i predstavnici Kvinte. Premijer Kosova Albin Kurti rekao je da su prema posljednjim informacijama 4 službenika kosovske policije koje su bile u pritvoru u Raškoj u Srbiji puštena na slobodu, a priveden je samo zamjenik direktora kosovske policije Dejan Janković. Pozivamo međunarodne faktore da svi Albanci koji se nalaze u zatvorima u Srbiji budu oslobođeni odmah, a posebno Dejan Janković. Kažem sve Albance jer ne znamo koliko njih su u zatvorima i pod kakvim optužbama. Da je Srbija na vreme sankcionisana, Kosovo ne bi bilo u poziciji u kojoj je danas, izjavio je premijer Albin Kurti. On je Srbiju nazvao mafijaškom državom, a njenog predsjednika mafijaškim bosom, citirajući Vučićevu izjavu u kojoj najavljuje hapšenje onih koji krše Ustav Republike Srbije. Hapšenja koje Srbija sprovodi prema našim građanima koji koriste Srbiju kao transitnu zemlju se ne bi desila da je Srbija pod sankcijama. Srbija je mafijaška država gdje jedna osoba javno lansira kampanju za hapšenje. Mafijaška država gdje je glavni mafijaš javno lice predsjednik države.
Ministar unutrašnjih poslova Kosova Dželjalj Svećila saopštio je da je 1490 građana Kosova juče zadržano, optuživši istovremeno predsjednika Srbije za hapšenje Jankovića i drugih kosovskih policajaca. Na osnovu informacija koje imamo, zadržavanje je naređeno od Vučića i to pokazuje da je Srbija diktatorska zemlja. Jučerašnji događaj nije samo pitanje slobode kretanja i kršenje dogovora. To je kršenje ljudskih prava i pretnja bezbednosti u regionu. Oduzeta su lična dokumenta, oni su fizički i verbalno provocirani od srpske policije. To je izazvalo strah i zabrinutost, naročito kod dece. Naglasio je da je zamenik direktora kosovske policije Dejan Janković zaustavljen odmah nakon prelaska Jarinja i izjavio da je Jankoviću određen pritvor od 48 sati zbog kršenja ustavnog poretka. Hapšenjem i držanje policijskog službenika dokazuje da se Srbija nije angažovala na integrisanju srpske zajednice na Kosovu. Držanjem Dejana Jankovića Vučić šalje poruku Srbima koji su integrisani na Kosovu. Oni, njegova politika, misle samo na destabilizaciju, a ne za dobrobit ljudi. O radnjama Srbije obavešteni su predstavnici Kvinte, poručeno je na konferenciji. Prethodno su Ministarstvo spoljnih i unutrašnjih poslova Kosova pozvali građane da izbjegavaju putovanje kroz Srbiju. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije saopštilo je da je određeno zadržavanje do 48 sati zameniku direktora kosovske policije. Ostali privedeni kosovski policajci su pušteni. U prvim zvaničnim reagovanjima predsjednica Skupštine Ana Brnabić izjavila je da su se pripadnici srpskog MUP-a odazvali pozivu predsjednika Vučića da brane ustavni poredak Srbije, navodeći da je to razlog za hapšenja. Nakon privođenja četiri pripadnika kosovske policije, određeno je zadržavanje do 48 sati zameniku direktora kosovske policije Dejanu Jankoviću u cilju utvrđivanja činjenica i neophodnih provera u pogledu bezbednosti Republike Srbije, saopštio je MUP. Ostala lica su nakon utvrđenih bezbednostnih provera puštena. Prethodno je Ministarstvo unutrašnjih poslova saopštilo da su četvorica pripadnika kosovske policije privedena u sredu prilikom kontrole na graničnom prelazu, a jedan od njih je zadržan. Drugih informacija nadležnih institucija nema. U vezi sa ovim hapšenjima predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić je rekla da nema više informacija, ali je pohvalila pripadnike MUP-a zbog zadržavanja pripadnika kosovske policije. Upitana da li je to povezano sa najavom predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da će svi koji krše ustavni poredak Srbije biti gonjeni, uhapšeni i procesuirani od srpskih vlasti, Brnabić je rekla. Ja pretpostavljam da su se ljudi konačno odazvali apelima da branimo ustavni poredak Republike Srbije i to svaka pojedinačna institucija u ovoj zemlji. Kako da vam kažem, niko iz međunarodne zajednice ne reaguje godinama na sve ono što radi Albin Kurti, na maltretiranje tih ljudi. Pretpostavljam da će sada pozdraviti ovo. Super. Imaju oni svoj takozvani ustavni poredak. Lepo. Mi imamo pravi ustavni poredak, zato što smo mi međunarodno priznata zemlja. Tako da očekujem pohvale od strane međunarodne zajednice za naše pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova, kao i za naše tužilaštvo i sve relevantne institucije. Izvolite. Izvinite, samo jedna stvar ako može da nam pojasnite. Napomenuli ste, Srbija je u teškoj situaciji i veliki su pritisci na zemlju. Samo ako možete da pojasnite na koji način održavanje lokalnih izbora sprečava odbranu nacionalnih interesa. Hvala. Se vi šalite ili ste ozbiljni? Kako jedno drugo sprečava? Dobro, evo, hvala vam na tom pitanju. Ako postoji još neko ko me nije razumeo svaki bogovetni dan kada sam se obraćala sa ove govornice. Dakle, Narodna skupština Republike Srbije igra izuzetno važnu ulogu, jednu od najvažnijih uloga, pored predsjednika Srbije i vlade Republike Srbije, u odbrani nacionalnih interesa. Borba koja se vodila u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope je borba koju vodi parlament. U prethodnom periodu u Srbiji je bilo privođenja ili hapšenja pripadnika srpske zajednice sa Kosova, koji učestvuju u kosovskim institucijama i koje ne podržava Srpska lista, a koja ima podršku vladajuće Srpske napredne stranke u Srbiji. Politički predstavnici i međunarodni zvaničnici u Srbiji do sada se nisu izjašnjavali povodom zadržavanja i hapšenja građana Kosova.
U Prištini su dodeljene diplome novim kadetima kosovske policije, a ceremonije, pored predsjednice Kosova, prisustvovao kosovski premijer Albin Kurti, ministri i čelnici ostalih institucija. Kurti je podsjetio da policija Kosova navršava četvrt veka postojanja i delovanja. Od 445 policajaca koji su položili zakletvu je 345 muškaraca i 100 žena. 357 policajaca su Albanci, a 88 pripadnici nevećinskih zajednica. Predsjednica Osmani poručila je diplomiranim kadetima policije da od danas štite svakog građanina Kosova bez razlike. Od sada ste zaduženi za zaštitu svakog građanina bez izuzetka. Ustav Kosova je vaš vodič. Ulazite u redove policije kako biste osigurali bezbednost i odgovornost za zaštitu naše granice. Nova runda dijaloga u Briselu između glavnih pregovarača Kosova i Srbije o pitanju dinara čija je upotreba na Kosovu zabranjena u februaru završena je bez dogovora. Izaslanik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak je posle sastanka u Briselu sa glavnim pregovaračem Kosova i Srbije rekao da je na bilateralnim sastancima bilo reči o privremenom rešenju za one koji su najviše pogođeni odlukom Centralne banke Kosova. Lajčak je na platformi X napisao da su se strane dogovorile da nastave razgovor sljedeće nedelje na osnovu konkretnih predloga teksta. Glavni kosovski pregovarač Besnik Bislimi rekao je posle sastanka da srpska strana nije došla sa idejom kako da postupi prema prvobitnom predlogu izaslanika Evropske unije Miroslava Lajčaka, ali da su izneli svoj predlog, prenosi Ekonomija online. Petković je posle današnje runde dijaloga novinarima rekao da je Beograd učinio apsolutno sve u nameri da se pronađe rešenje povodom, kako je naveo, jednostrane odluke Prištine da ukine dinar i onemogući platni promet na Kosovu. Mi smo izašli sa konstruktivnim predlogom. Taj predlog je od strane Brisela, odnosno predstavnika Evropske unije za dijalog Miroslava Lajčaka, ocjenjen kao solidna osnova za nastavak razgovora, čime smo još jednom pokazali da smo strana kojoj je stalo do pronalaska rešenja, naglasio je Petković i najavio da će po dolasku u Beograd zakazati susret sa predstavnicima Kvinte, kojima će predstaviti predloge Beograda, preneo je N1. Vlada Kosova načelno se dogovorila sa međunarodnom zajednicom da do 10. maja pošalje Ustavnom sudu na razmatranje nacrt statuta zajednice opština sa srpskom većinom. Planirano je da nacrt statuta zajednice, koji je napisala Evropska unija, vlada uputi Ustavnom sudu na predlog ministra administracije lokalne samouprave Eljberta Krasnićija. Sledi izveštaj Tatjane Slavić. Aleksandar Šljuka iz Nove društvene inicijative smatra da vlada Kosova treba da uputi nacrt statuta Ustavnom sudu Kosova kako bi se realizovala zajednica opština sa srpskom većinom i da bi to bio jedan od neophodnih koraka za prijem Kosova u Savet Evrope. Ja iskreno mislim da će nešto morati se uraditi po tom pitanju. Bilo bi jako naivno, dakle, jednostavno Kosovo primiti u Savet Evrope bez da se učini bilo kakav korak. Oni su rekli, dakle, da će to da bude deo post-monitoringa. Međutim, mi znamo, dakle, da sve ove obaveze koje je Kosovo preuzelo u smislu formiranja zajednice srpskih opština nije poštovalo. Evo, sutra će da bude, dakle, sutra taj 19. april, sutra će se navršiti 11 godina od potpisivanja Briselskog sporazuma, kojim je zapravo zajednica prvi put pomenuta i prvi put se Kosovo, da kažemo, obavezalo da je formirano. Prošlo je, dakle, 11 godina. Istraživač pri novoj društvenoj inicijativi Milica Andrić Rakić ocenjuje da bi vlada Kosova trebalo da prihvati nacrt sporazuma na koji se već dugo čeka i da bi, ukoliko Ustavni sud da zeleno svetlo, moglo doći do osnivanja zajednice opština sa srpskom većinom. Ono što je očekivanje Evropske unije od početka ovog procesa je da Kosovo predloženi statut zajednice srpskih opština, koje su obe strane prihvatile, prosledi Ustavnom sudu na potvrdu, nakon čega, ukoliko dođe do pozitivne ocene Ustavnog suda, se kreće u sprovođenje. Ne bi trebalo da dokument koji pošalje vlada Kosova bude drugačije sadržine. Ako bude, to onda nije ispunjenje zahteva Evropske unije i glavnih kosovskih partnera sa Zapada.
Šljuka smatra da pre osnivanja zajednice opština sa srpskom većinom treba realizovati lokalne izbore na severu Kosova. U takvoj atmosferi zajednica i ne bi mogla da se formira. Dakle, mi prvo moramo da imamo lokalne izbore na severu Kosova. U ovakvoj atmosferi vidimo da se referendum će se verovatno bojkotovati, što znači potencijalno da će ovi gradonačelnici ove skupštine opština možda ostati u ovom sastavu do redovnih izbora koji su sledeće godine, što znači naravno da bi na zajednicu mogli da čekamo minimalno do sledeće godine. Prema pisanju Albanian Posta, ovaj korak će biti uslov da Kosovo 16. 17. maja odlukom Komiteta ministara bude primljeno u ovu organizaciju. Na Kosovu 19. aprila jutro sveže, tokom dana umereno do potpuno oblačno, uglavnom suvo sa sunčanim intervalima, u pojedinim mestima sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom, dok će na planinama povremeno padati sneg. Vetar slab do umeren severni i severozapadni, najniža temperatura od 0 stepeni do 3 stepena, a najviša dnevna od 10 do 14 stepeni. Za vikend pretežno oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima, a u planinskim predelima i sa snegom. Narednih dana slično vreme. Temperatura malo ispod proseka za ovo doba godine, tako da se u većini krajeva očekuje u intervalu od 14 do 16 stepeni. Tokom dana umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima, a na planinama povremeno i sa snegom. U Prištini jutro hladno, tokom dana umereno do potpuno oblačno, vetar slab do umeren. Najniža temperatura 2 stepena, najviša dnevna do 14. podeljka Celzijusove skale. Pratili ste dnevnik, ostanite uz RTK2.